Četvrta tiska trka u organizaciji Atletskog kluba Obilić održat će se u subotu 14. septembra. Predviđene su trke za decu na 100, 200, 300, 400 i 500 metara, kao i trka na 5 km za decu i odrasle. Prijave za trku su u toku i do sada ima prijavljenih oko 100 trkača svih uzrasta. Prema rečima organizatora, prijave su moguće i na dan trke. Za sve učesnike trke organizatori su uz podršku sponzora obezbedili medalje, a za one najuspešnije pehare kao i razne vredne nagrade. Kako je istakla sagovornica, prijavni centar nalazi će se ispred zgrade opštine Novi Kneževac, gde će se od 9.00 do 10.30 preuzimati startni paketi za trku na 5 km. Trke za decu startuju u 10.00, a prijave će biti moguće na dan trke od 8.30 do 9.30. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 168 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 23,8 stepeni Celzijusa. Delimično oblačno vreme sa povremenom kišom meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 10 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 15 stepeni. Duvaće severni vetar jačine do 26 km na čas, a pritisak će biti ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 87%. Intenzitet UV zračenja bit će nizak i dostići će vrednost 2 UV indeksa. Nepovoljna biometeorološka situacija može usloviti pojačanje tegoba kod većine hronično obolelih. Poseban oprez savjetuje se cerebro- i kardiovaskularnim bolesnicima i asmatičarima. Reumatski bolovi, pospanost i glavobolja moguće su meteoropatske reakcije. Preporučuje se adekvatno odevanje kao i povećana koncentracija svih učesnika u saobraćaju.